Dobar dan, poštovani gledaoci YouTube kanala Bitno. Evo nas kao i bezbroj puta na sajtu Skupštine, na linku Zakoni u proceduri, gdje možemo vidjeti šta nam sve vlada Srbije priprema za usvajanje na nekoj od narednih sednica Skupštine. Evo nas kod zakona koji su preskočili, zato što je bilo mnogo zaduženja koje je trebalo i kredita odraditi i usvojiti, pa nas evo sada u predlogu zakona o prestanku važenja zakona o zabrani izgradnje nuklearnih elektrana u Saveznoj Republici Jugoslaviji, koji je podnet 10. aprila na predlog narodnog poslanika profesora doktora Zorana Dragišića. O tome imate već kompletan video, samo podsjećamo da ovaj zakon stoji i čeka od 10. aprila da ga skupštinska većina usvoji. Šta to praktično znači? Čitamo na, recimo, jednom od sajtova Mašina. Da li je životna sredina, da li je Srbiji potrebna nuklearka? Tekst je napisao Predrag Momčilović 2. septembra 2022. godine. Rastuća energetska i klimatska kriza ponovo je zahvatila Srbiju i istakla nuklearnu energiju kao jednu od opcija, piše Momčilović. Imamo fotografiju jedne od nuklearki celog kompleksa. Ovo je model nuklearne elektrane iz Nemačke, iz Finske. Nemačke. Prva upotreba energije dobijena cepanjem atomskog jezgra bila je u ratne svrhe i donela je ogromnu destrukciju. Od testiranja do upotrebe nuklearnog oružja prošlo je svega nekoliko mjeseci. Za razliku od toga, bilo je potrebno desetak godina da se u rad potpuno pusti prvi nuklearni reaktor za dobijanje električne energije. Puštanje u rad prve nuklearne elektrane predstavljalo je jedan od podviga posleratne modernizacije. U samo 70 godina korištenja nuklearna energija je prošla put od imidža moderne, čiste i sigurne energije preko velikih nuklearnih katastrofa, Ostrvo 3 milje 1979. Černobil 1986. Fukushima 2011. i smanjenja korištenja do klasifikacija kao zelene energije od strane Evropske unije. Sličan razvoj nuklearne energije imala je i u socijalističkoj Jugoslaviji, koja je nakon Drugog svjetskog rata počela da ulaže u svoje obrazovne istraživačke ustanove u oblasti nuklearne energije. Kulminaciju je predstavljalo puštanje u rad nuklearne elektrane Krško, prve i jedine nuklearne elektrane izgrađene u Jugoslaviji. Par godina poslije puštanja u rad nuklearne elektrane Krško desilo se do sada najveća nuklearna katastrofa u sovjetskoj elektrani Černobilj. Pod utjecajem ove katastrofe, Skupština Jugoslavije 1989. godine donela zakon o zabrani gradnje nuklearnih elektrana, koji je Republika Srbija prihvatila, i ovaj zakon je još uvek na snazi do, znači, ovog predloga profesora doktora Zorana Dragišića. Uprkos zakonskoj zabrani, predsjednik Aleksandar Vučić i ministri u vladi Srbije Nenad Popović, kao i vršioci dužnosti direktora EPS-a Milorad Grčić, u razmaku od par mjeseci izjavili su kako je Srbiji potrebna nuklearna elektrana. Nuklearna energija se sve češće spominje bez ikakvog kritičkog osvrta i bez otvaranja šire javne diskusije. Izgradnja nuklearne elektrane se predstavlja kao laka odluka, zanemaruje se da iza ovakve odluke moraju postojati ozbiljni državni kapaciteti kada su u pitanju ljudi, znanje, financije, tehnologije itd. Zanemaruje se i da se ovakvim izborom dugoročno definiše energetska politika jedne države i da sa puta uvođenja nuklearnog energetskog sistema nije jednostavno skrenuti.
Koliko je Srbija daleko od nuklearne elektrane? Tekst je pisan pre 2 godine. Strategija razvoja energetike Republike Srbije do 2025. godine sa projekcijama do 2030. ne predviđa izgradnju postrojenja na nuklearni pogon. U samom dokumentu se nuklearna energija pominje samo par puta u svetlu da ovakav vid energije može predstavljati potencijal, ali da bi bilo potrebno minimum 10 do 15 godina od ukidanja zakona kako bi elektrana eventualno počela sa radom. Strategija prepoznaje slabosti Srbije kada je u pitanju nuklearne energije i da ne postoji administrativni okvir koji bi regulisao izgradnju nuklearnih elektrana. U Srbiji se već decenijama ne školuje kadar za potrebe nuklearne energetike, a trenutno ne postoji ni domaća tehnologija u ovom sektoru. Znači, krećemo od nule ako bismo krenuli. Za funkcionisanje nuklearne elektrane potrebno je obezbediti uvoz radioaktivnih goriva, dok za skladištenje radioaktivnog otpada još uvek nema rešenja niti regulative. Zapamtite ovo. Verovatno najveću prepreku u potencijalnoj izgradnji nuklearne elektrane predstavlja nedostatak finansija i dugoročnog planiranja. Nuklearnu elektranu nije moguće izgraditi za par mjeseci, čak ni za par godina. Za puštanje u rad jedne prosječne nuklearne elektrane je potrebno oko 10 godina, ovaj period je mnogo duži od mandata političara koji se izgradnjom nuklearne elektrane olako razbacuju. Osim dugoročnog planiranja, potrebno je pribaviti finansijska sredstva. Izgradnja jedne savremene nuklearne elektrane košta najmanje 10 milijardi evra, a poređenja radi najveća procenjena cena beogradskog metroa iznosi oko 6 milijardi evra. Osim što Srbija trenutno nema novac potreban za izgradnju nuklearne elektrane, Srbija nema ni tehnologiju, ni znanje da izgradi i upravlja jednim takvim složenim sistemom. Izgradnju zajedno sa tehnologijom bi najverovatnije bila finansirana zaduživanjem, a kupovina ovakve tehnologije vodi dugoročnoj finansijskoj zavisnosti od partnera koji se izabere. Bilo da tehnologija i novac dolazi iz Rusije, Kine ili Zapadne Evrope, ovakva saradnja za posljedicu donosi gubitak mogućnosti izgradnje energetskog suvereniteta, ono što je jako bitno. Ovdje vidimo turbogenerator u nuklearnoj elektrani Krško u Sloveniji. Nuklearna elektrana predstavlja jedan od najkomplikovanijih energetskih sistema i za nje nesmetani rad potrebni su obučena radna snaga i dobro upravljanje. U svetlu dešavanja u EPS-u, kojima smo svedočili početkom godine, misli se na 2022. opravdana je bojazan da vladajuća struktura nema kvalifikovan kadar da upravlja nuklearnom elektranom, nema ga ni danas. Uprkos problemima kada je u pitanju potencijalna izgradnja nuklearne elektrane, predsjednik Vučić i predstavnici vlasti izjavljuju da Srbija treba da donese odluku da li će učestvovati u gradnji nuklearki u okolnim zemljama ili će i sama praviti modularne nuklearke. Slušajte ovaj deo priče. Modularne nuklearne elektrane predstavljaju se domaćoj javnosti kao rješenje za našu posrnulu energetiku i o njima se u političkim krugovima govori kao da je u pitanju sklapanje Lego kockica. U stvarnosti je situacija sa modularnim elektranama znatno komplikovanija, o tome je pričala Zorana Mihajlović. Kao predlogu modularne nuklearne elektrane se još uvek nalazi u istraživačkoj fazi i na celom svetu postoji svega par prototipa koji funkcionišu. Osim toga, naučnici se spore oko njihove ekološke i ekonomske smislenosti jer predstavljaju veliki rizik za relativno skromnu količinu energije koju daju. Studije koje su objavili Stanford i Univerzitet u Britanskoj Kolumbiji, samo da vidimo da malo vratimo, govore da prave više otpada od konvencionalnih elektrana.
Navedeni argumenti ukazuju da Srbija nije trenutno spremna da se upusti u poduhvat izgradnje nuklearne elektrane. Još veće pitanje je da li je to potrebno u trenutku kada dobijanje energije iz obnovljivih izvora postaje sve komplikovanije. Hoće li Evropa preći na nuklearni pogon? Otvoreno je pitanje da li Evropska unija ima kapacitete i želju da uvede korišćenje nuklearne energije. Odlukom Evropskog parlamenta 6. jula potvrđeno je označavanje prirodnog gasa i nuklearne energije kao zelenih energenata. Ovakvoj odluci prethodio je konsenzus i tako dalje uz podršku konzervativaca. Ovakva odluka Evropskog parlamenta mogla bi da da vetar u leđa već pomalo posrnulom nuklearnom sektoru u Evropi. Nakon nuklearne katastrofe u Fukušimi, Nemačka je odlučila da postepeno ugasi sve svoje nuklearke i posljednja nuklearna elektrana biće ugašena 31. decembra 2022. godine. Kao glavna nuklearna sila u Evropi profiliše se Francuska, koja 70% svoje energije dobije iz nuklearnog pogona. Energetska kriza povećala je potrebu za energijom širom Evrope i nuklearni sektor ima nameru da se pozicionira kao eventualni donosilac promjena. Topli i sušni talas koji je ovog leta pogodio Evropu uticao je da se smanji vodostaj i da se poveća temperatura reka, čime je otežano hlađenje reaktora nuklearnih elektrana uz povećanje mogućnosti ekocida usled preteranog ispuštanja tople vode u reke. Francuske nuklearne elektrane odjednom su usled suše i velikih temperatura od faktora energetske stabilnosti postale uzrok rasta cena električne energije širom Evrope. Kako se klimatska realnost ubrzano menja, ostaje pitanje kako obezbediti dovoljnu količinu vode za nesmetani rad nuklearnih reaktora. Problem bezbednosti nuklearne energije i dalje je aktuelan uprkos tome što već više od deceniju nije bilo velikih nuklearnih ekscesa. Rat u Ukrajini povećao je mogućnost od nuklearne katastrofe, posebno u regionu Zaporožja gdje radi najveća nuklearna elektrana u Evropi. Možda je došlo vrijeme da se čovečanstvo globalno okrene od izgradnje problematičnih nuklearnih elektrana koji nam svakodnevno daje i tako dalje. Izmenama zakona o energetici ukida se zabrana gradnje nuklearnih elektrana, koje su još predložene novine. Pazite naše zakonodavstvo, što planira i šta nam servira. Nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o energetici uvodi dosta novina, među kojima su uređivanje balansnog tržišta i mogućnost da krajnji kupci postanu aktivni kupci i da sklapaju ugovore sa promjenljivom cenom. Nuklearna energija, ovo je važno, se vraća u srpsku energetiku, a uvodi se i sertifikacija instalatera postrojenja koje koriste obnovljive izvore energije. Ministarstvo rudarstva i energetike, opet Đedovićka, objavilo je nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o energetici i pozvalo sve zainteresovane strane da učestvuju u javnoj raspravi koja će trajati do 10. decembra, s obzirom da je tekst pisan 21. znači javna rasprava 20 dana o nuklearnim elektranama. Uvedena goriva iz otpada. Tobož, nova energetska delatnost su agregiranje i proizvodnja nekonvencionalnih goriva i trgovina nekonvencionalnim gorivima, piše Vladimir Spasić za Balkan Green Energy News. Agregiranje je način, kako piše u nacrtu, da se omogući učešće krajnjih kupaca i malih preduzeća na tržištu električne energije. Nekonvencionalna goriva su tečna ili čvrsta goriva proizvedena iz tečnog ili čvrstog neopasnog otpada koji nije pogodan za reciklažu materijala, koja se koriste u energetske svrhe u procesu proizvodnje cementa i kreča, termoelektranama na ugalj, postrojenjima za kogeneraciju ili kombinovanu proizvodnju toplotne i električne energije u postrojenjima za sagorevanje u fluidizovanom sloju.
Skladištenje struje već postojalo kao delatnost, ali se sada uvodi obaveza dobijanja licence. Krajnji kupci mogu da sklapaju ugovore sa promenljivom cenom. Sada čitamo šta se sve predlaže i na čemu se radi. Postupak promene snabdevača za krajnje kupce dosad je bio besplatan, a nacrt sada ograničava to, pa može da se naplaćuje posle 1. januara 2026. Krajnji kupci su sada dobili pravo da zaključe ugovor sa promenljivom cenom električne energije sa snabdevačem, koji snabdeva više od 200.000 krajnjih kupaca. Takav ugovor odražava promene cena na organizovanom tržištu u intervalima koji su najmanje jednaki intervalima određivanja cene na organizovanom tržištu, odnosno berzi struje. Kupci iz kategorije domaćinstvo i mali kupci sa očekivanom godišnjom potrošnjom ispod 100.000 kWh dobili su pravo na besplatan pristup aplikaciji za poređenje ponuda snabdevača. Ukida se neto obračun i neto merenje. Nacrtom je predviđeno da se najkasnije do 31. decembra 2026. ukine neto obračun i neto merenje koji su određeni Zakonom o korišćenju obnovljivih izvora energije. Ova dva obračuna koriste prozjumeri, kupci, proizvođači. Sve veći broj prozjumera povukao je za sobom i brzo uvećanje broja firmi koje se bave instalacijom solarnih panela. Nacrt zakona uvodi sertifikaciju instalatera postrojenja koja koriste obnovljive izvore energije u skladu sa direktivom o promociji korišćenja obnovljivih izvora energije u Evropskoj uniji i praksama Hrvatske, Slovenije i Italije. Nacrt definiše aktivnog kupca kao krajnjeg kupca ili grupu krajnjih kupaca koji zajednički deluju, koji koristi ili skladišti električnu energiju proizvedenu u okviru svojih objekata ili koji je samostalno prodaje ili učestvuju u uslugama fleksibilnosti ili merama energetske efikasnosti, pri čemu ove aktivnosti ne predstavljaju njegovu osnovnu komercijalnu ili profesionalnu delatnost. Uređenje balansnog tržišta. U delu balansne odgovornosti propisano je da je svaki učesnik na tržištu odgovoran za balansna odstupanja koja napravi elektroenergetskom sistemu, te da je balansno odgovorna strana finansijski odgovorna za balansna odstupanja i da je dužna da doprinese balansu elektroenergetskog sistema. Propisana su osnovna pravila balansnog tržišta električne energije, kao i nabavka balansnog kapaciteta. Prvi put se uvodi pojam mehanizma za obezbeđenje kapaciteta. Također je propisano da od 1. jula 2025. u okviru mehanizma ne mogu biti angažovane elektrane koje emituju više od 500 grama ugljen dioksida po kilovat času električne energije i više od 350 kg ugljen dioksida godišnje po instalisanoj snazi u kilovatima. Ukida se i zabrana gradnje nuklearke, ono što je važno za našu temu. Nacrtom zakona predviđeno je da danom njegovog stupanja na snagu prestaje da važi Zakon o zabrani nuklearnih elektrana u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Da podsjetimo, taj zakon je zabranjivao gradnju nuklearki, a donet je 3 godine nakon nuklearne katastrofe u Černobilju u Ukrajini, nekadašnjem Sovjetskom Savezu. Ministarstvo očekuje da će nacrt omogućiti pripremu i sprovođenje programa razvoja mirnodopske primjene nuklearne energije i obrazovanje Direkcije za razvoj programa nuklearne energije. Kao što vidite, pripreme su ozbiljne i ovo će biti. Vidjet ćemo na koji način će država realizovati ovako složen posao. Like i zaprati.